Fudbalski klub Fojnica 20. godinu za redom organizuje tradicionalni fudbalski turnir Memorial Canon Memija. Na ovogodišnjem jubilarnom memorialu učestvovaće i to peti put za redom fudbalski klub Pazar Juniors, kao i Rudar iz Kaknja, selekcija Akademije fudbalskog kluba Sarajevo i fudbalski klub Fojnica. Memorial će biti održan 25. i 26. jula ove godine na stadionu Džemal Numanagić u Fojnici. Zaista jedan jak turnir u futbolu gdje će učestvati futbolski klub Sarajevo, ovdje druga ekipa koliko smo obavešteni, Rudar iz Kaknje i domaćin Fojnica, naravno i mi kao već domaćini po peti put. Tu je najbitnije ono što kažu druženje, ljudi su tako pitomi, tako smo se zbližili da već idemo, jedva čekamo da budemo tamo kod njih, da budemo gosti, to je od petka do ponedeljka, oni su nam produžili, inače sve ekipe se vraćaju u nedelju nama zbog zato što malo duže putujemo, vraćamo se ponedeljak i jedva čekamo da budemo tamo, da se vidimo s našim domaćinom. Najavljeno je da će na finalnom turniru doći i predsjednik Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, gospodin Begić, mnoga druga poznata fudbalska imena, možda i gospodin Baždarević, selektor reprezentacije Bosne. Samim tim što Sarajevo učestvuje, znači da ove godine zaista je taj turnir mnogo jak. Mogu za početak da vam kažem da nas oni uvek fenomenalno dočekaju. Ekipe su uvijek dobre. Ove godine Sarajevo, Rudar, Fojnica i mi. Prošle godine smo igrali finale, ove godine nadam se, izgubili smo prošle godine na penale, ove godine nadam se da ćemo da donesemo taj trofej.